Momci sa Voždovca i iz Novog Beograda. Poršeja onako, ispred Poršeja, eno ga tamo Porsche. Parkiraj se negdje ispred Poršeja. Eno ga tamo na čošku Porsche. Eno ga Porsche na čošku. Ajmo da se slikamo ispred Poršeja, šta? Dobro. Čekaj negdje da se parkira. Pa reci ovime, nek idu na... Idite nazad, da ne pripusne piće na vrlo. Snimci, ovo mora da izađe u javu. Bojan Banović, 19 godina, ubijen u obračunu 30. novembra 1994. Tom prilikom teško je ranjen i Miodrag Baškalović.